Humanitarna fondacija Prvi korak i ove godine organizuje turnir za našu decu koji će 21. i 22. avgusta biti održan u Futogu na stadionu fudbalskog kluba Sofex. Fondaciju simbolično nazvanu Prvi korak osnovali su bračni par Kačavenda, Bojan i Anita iz Novog Sada kako bi pomogli svom desetogodišnjem sinu Mihajlu koji je kao prevremeno rođena beba oboleo od desnostrane hemipareze ali i drugim mališanima sa istom ili sličnom dijagnozom. Našeg Mihajla potrebno 30.000 eura za desetonedeljni tretman u Hrvatskoj, a njemu su potrebna dva takva tretmana da bi ta rehabilitacija imala svog efekta. Supruga i ja smo došli onda do zaključka da, pošto moramo svakako da prikupimo taj novac, jednostavno da probamo da animiramo veću društvenu zajednicu, da pokrenemo više ljudi, pozovemo privrednike i državu, i da u principu mi kupimo tu mašinu koja za humanitarnu fondaciju prvi korak košta 330.000 eura i da je poklonimo dečju rehabilitaciju u Novom Sadu. Sredstva prikupljena organizacijom ovog turnira, kako je rekao, namijenjena su nabavci specijalnog robotizovanog sistema Lokomat Pro, koji se efikasno koristi u rehabilitaciji lokomotornog aparata. Ovo savremeno medicinsko sredstvo bit će poklonjeno dečjoj bolnici u Novom Sadu, a planiraju kupovinu još 5 takvih aparata za dečje bolnice u drugim gradovima u Srbiji. Kačavenda ističe da samo u Vojvodini ima 1000 mališana kojima je ovaj vid pomoći neophodan. Mi smo do sada skupili 50.000 eura, približno 50.000 eura i pripremamo sada četvrti turnir koji će se održati 21. i 22. augusta. To je turnir u fudbalu za decu mlađih kategorija pod nazivom Za našu decu. Taj turnir se održava već četvrti put. Do sada se je uvek održavao za, pre svega za Mihajla i za drugu decu. Dva puta, treći put kad je bio održan, mi smo od skupljenog novca kupili rekvizite za radnu terapiju u dečjoj bolnici, tačnije na dečjoj rehabilitaciji, i ovaj put prikupljamo novac za lokomat. Kačavenda ističe značaj rehabilitacije pomoću ovog aparata koji zamenjuje 8 pari ruku fizioterapeuta. Lokomat Pro, pojasnio je on, zapravo su robotske noge, odnosno kostur koji se koristi sa spoljne strane organizma i koji može da kontroliše pokrete od grudi do prstiju na nogama. To je potpuno kompjuterski kontrolisana rehabilitacija. To je, poenta je u tome da taj robot može da vrši jednaka ponavljanja u pokretima i samim tim šalje signale mozgu kako bi mozak zapamtio kako određeni koraci, kako određeni pokreti idu. Osim fudbalskog turnira, za potrebe nabavke ovog aparata, Kačavenda najavljuje da će u septembru biti organizovana humanitarna biciklistička tura na koju će on i njegov brat krenuti iz Pariza. Svi koji žele da daju svoj doprinos akciji Prvog koraka mogu to učiniti uplatom na račun fondacije ili slanjem SMS poruke koja košta 100 dinara na broj 5300.